Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ana Nikčević. Ovo su vijesti dana. Optužbe i podmetanja kontroverznog biznismena Duška Kneževića, koji je nedostupan crnogorskim pravosudnim organima, mogu se gledati isključivo kao neodgovorni javni angažman jedne osobe, poručio predsjednik Milo Đukanović. Predsjednik je poručio da mu Knežević nije prijatelj, te da kuća o kojoj Knežević priča nije u njegovom vlasništvu. Je ovo praktično idealan poligon za ono što uporno potencirate kao svoju osnovnu djelatnost, a to je istraživačko novinarstvo, kojega silno podržavam, ali ne vidim da se istraživačko novinarstvo svodi na to da svaku bedastoću koju neko saopšti bez jednog argumenta primite, objavite u svojim medijima i da se vaše istraživanje sastoji u tome da onda pitate onoga koji je optužen šta ima od toga. Bivši viceguverner Centralne banke Velibor Milošević u specijalnom državnom tužilaštvu dao izjavu povodom tvrdnji odbjeglog biznismena Duška Kneževića da ga je navodno reketirao kako bi podmitio kontrolore Centralne banke. Crna Gora i Albanija imaju sve razloge i temelje da grade zajedničke puteve, a dalja integracija Albanaca u Crnoj Gori doprinijeće unapređenju odnosa dviju zemalja, poručeno nakon sastanka predsjednika Đukanovića sa albanskim predsjednikom Metom. Veoma sam srećan što sam došao u Crnu Goru, jer ona već dvije decenije predstavlja snažan faktor stabilnosti našeg regiona. Prvi put u Crnoj Gori u podguričkim ulicama Novaka Miloševa i Miljana Vukova pušten u rad online sistem izvještavanja o slobodnim parking mjestima u realnom vremenu. Pitali smo i građane ima li dovoljno parking mjesta u gradu. Nema. Ljudi parkiraju svuđe i gdje ne treba. Sjutra pretežno oblačno s kišom, na sjeveru susnjižica i snijeg, do 11 stepeni. Optužbe i podmetanja kontroverznog biznismena Duška Kneževića, koji je nedostupan crnogorskim pravosudnim organima, mogu se gledati isključivo kao neodgovorni javni angažman jedne osobe, poručio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. Đukanović kaže i da mu Knežević nije prijatelj, te da se stvaraju svi uslovi da se nakon nacionalne za Kneževićem raspiše i međunarodna potjernica. Predsjednik je poručio da kuća o kojoj Knežević priča nije u njegovom vlasništvu. Šta je još na temu afere Atlas, predsjednik Crne Gore kazao na preskonferenciji nakon posjete njegovog albanskog kolege Iljira Mete u priči Jelene Stanković. Apsolutno je netačno da je kuća o kojoj se govori u mom vlasništvu i netačno je da smo Knežević i ja ikada razgovarali na tu temu, kaže predsjednik Crne Gore na bizarne objave odbjeglog biznismena Duška Kneževića, nedostupnog crnogorskom pravosuđu. Da sam kojim slučajem želio da neku nekretninu koju imam utajim tako što bih je registrovao na tuđe ime, kao što znate imam svoju porodicu, malo čas rekoh imam i svoje prijatelje i ne bih o tome razgovarao sa nekim koga ne smatram svojim prijateljem. Dakle, nikada na tu temu nismo razgovarali. S druge strane, nikada ne bih imao potrebu da utajim nekretninu, jer bi to značilo da sam je stekao nelegalno. Ne. Sve što sam stekao u Crnoj Gori i bilo gdje drugo, stekao sam vrlo regularno i vrlo legalno. I nemam nikakvu potrebu da to skrivam. Đukanović je kazao da je napuštao državnu politiku i bavio se biznisom, te da su i mediji pisali kako je od toga posla stekao određeni kapital, naglasivši da je sve bilo legalno. Ne pristaje, kategoričan je da ga ovaj ili onaj stavlja u kategoriju nepoželjnog vlasnika nekretnine ili bilo kog biznisa u Crnoj Gori. Đukanović se osvrnuo i na optužbe aktera afere Atlas Kneževića da svi biznismeni koji posluju u Crnoj Gori moraju da doniraju DPS-u novac. Gospodin Knežević je kao i svi drugi ljudi u Crnoj Gori imao mogućnost da finansira i da pomogne onu politiku za koju je smatrao da će donijeti dobre benefite i njemu. Dakle, ja tu ne vjerujem ni u kakav altruizam, ja vjerujem da svako od tih ljudi procjenjuje da je ta politika koja će pomoći da se stvori ambijent u kojem će oni moći da ostvare svoje ciljeve. Sve to što je rađeno je završavalo na odgovarajućoj adresi u Demokratskoj partiji socijalista, dakle u računovodstvu, pobijam, to je da je bilo ko, a posebno ja, ikog u Crnoj Gori pozvao da mu naloži šta treba da uradi, kako da plati nešto partiji. To je apsolutna neistina. Đukanović je poručio da bjegunac Knežević očajničkim potezima misli da može pobjeći od pravde. Sada treba ja da objašnjavam to što je neko umislio
Vidjeli ste da je uveo Marku u Crnu Goru, neko je umislio da je uveo Crnu Goru u NATO, pročitao sam juče prekjuče i sledeći umišljaj da je on upoznao Putina i Vučića, pa su umeđu vremenu zaboravili na njega. I ko zna šta sve još od zasluga za koje još ne znamo, ali vjerujem da ćemo se i sa tim upoznati u nastavku ove kampanje koju ćemo voditi. Đukanović je dodao da očekuje profesionalizam u izvještavanju u aferi Atlas. Da je ovo praktično idealan poligon za ono što uporno potencirate kao svoju osnovnu djelatnost, a to je istraživačko novinarstvo, kojega silno podržavam, ali ne vidim da se istraživačko novinarstvo svodi na to da svaku bedastoću koju neko saopšti bez jednog argumenta primite, objavite u svojim medijima i da se vaše istraživanje sastoji u tome da onda pitate onoga koji je optužen šta ima od toga. U redu. Moje očekivanje je bilo da i vi nešto uradite i da, recimo, čovjeka koji optužuje pitate da vam pokaže jedan argument za to. Šta ako se dogodi da sutra optuži mene da sam u posjedu nuklearnog oružja? Dakle, hoćete li ignorisati tu glupost? Hoćete li pitati čovjeka koji to saopšti da vam pokaže argument za to ili ćete doći u garažu kod mene da provjerite gdje je nuklearno oružje? O snimku koji je plasirao odbjegli Kneževića, na kojem Knežević daje kovertu Slavoljubu Stjepoviću i u kojoj tvrdi da je bilo navodno 100.000 dolara, Đukanović kaže. Da je neistina da je dato novca toliko koliko je rekao gospodin Knežević. I drugo, mogu vam sa sigurnošću reći, da je neistina da se o tome prethodno konsultovao sam. Upitan kako misli da utiče na percepciju javnosti činjenica da je Knežević nedostupan državnim organima, a i Svetozar Marović, Đukanović je kazao da je za javnost važno da zna da izuzetih od zakona nema. Svako mora biti odgovoran za ono što je uradio, a nije u duhu zakona. Crna Gora u slučaju gospodina Marovića je sve već uradila. Crna Gora, kao što znate, u ovom trenutku priprema sve ono što treba da uradi u slučaju gospodina Kneževića. Odbjegli biznismen Duško Knežević je slagao javnost i zaslužuje samo prezir, navodi se u saopštenju predsjednika Savjeta mladih Demokratske partije socijalista Nikole Pešića. Pešić navodi da osjeća potrebu da demantuje neistine koje, kako kaže lice u bjekstvu, Duško Knežević iznio u dnevnoj štampi, tvrdeći da tobože uživa podršku mladih DPS-a. Kneževićeve tvrdnje da uživa podršku mladih DPS-a, plod su puke imaginacije i predstavljaju grubu neistinu. Jer kako bi bilo kome ko je mlad moglo da se dopadne ono što predstavlja ovaj čovjek, neuspješnog biznismena koji je sve čega se dotakao uništio, neodgovornog poslodavca koji je svoje radnike po pravilu uvijek ostavljao na cjedilu ili pak lošeg čovjeka i nelojalnog prijatelja koji rovari po tuđim životima, snima, montira, ogovara svoje drugove i poznanike. To su osobine koje kod svakog čovjeka mogu da izazovu samo prezir i osudu. Mladi Demokratske partije socijalista prije svega poštuju svoju državu i njene institucije. I jedina podrška koju od nas može dobiti jeste preporuka da se pojavi pred nadležnim organima kako bi odgovorio na ozbiljne optužbe koje mu se stavljaju na teret. Bivšem viceguverneru Centralne banke Crne Gore Veliboru Miloševiću određen je pritvor do 72 sata nakon što je saslušan u specijalnom državnom tužilaštvu povodom tvrdnji odbjeglog biznismena Duška Kneževića da ga je, dok je bio viceguverner, navodno reketirao kako bi podmitio kontrolore Centralne banke koji su provjeravali zakonitost poslovanja Kneževićeve banke. Nakon što je nedavno raspisana nacionalna potjernica za odbjeglim biznismenom Duškom Kneževićem, akterom afere Atlas, Viši sud mu je odredio pritvor od mjesec. O aferi Atlas pred specijalnim državnim tužilaštvom izjavu je dao i bivši viceguverner Centralne banke Crne Gore, Velibor Milošević, nakon čega mu je određen pritvor do 72 sata. Kontroverzni biznismen Duško Knežević, koji se, kako sam tvrdi, nalazi u Londonu i za kojim je raspisana potjernica, tvrdi da mu je bivši viceguverner Velibor Milošević navodno sugerisao da podmiti kontrolore koji su provjeravali zakonitost poslovanja njegove banke. Knežević je objavio i snimak razgovora, a tvrdi da je Miloševiću dao 100.000 eura, a da mu je prije toga tadašnji viceguverner tražio manje iznose kako bi podmitio kontrolore u toj monetarnoj instituciji. U međuvremenu se oglasila Centralna banka Crne Gore, koja je saopštila da će razmotriti dalji status Velibora Miloševića, koji je predsjednik odbora direktora Univerzal banke, i izvršiti internu provjeru kontrolora Centralne banke Crne Gore u konkretnom slučaju.
Iako čvrsto vjerujemo u kredibilitet operativnih lica i sektora za kontrolu banaka, Centralna banka Crne Gore će izvršiti internu provjeru njihovog postupanja u konkretnom slučaju. Iako laički istraživači, pozivajući se na povjerljive izvore, bezuspješno pokušavaju dovesti u vezu sadašnjeg guvernera sa izvještajem Atlas banke iz 2015. godine, ukazujemo da Savjet za finansijsku stabilnost u sastavu iz 2015. godine, uključujući sadašnjeg guvernera, a tadašnjeg ministra finansija, nikada nije bio upoznat sa bilo kojim izvještajem o Atlas banci, što potvrđuju zapisnici sa sjednica ovog tijela. Također, ovo mogu potvrditi i tadašnji članovi savjeta, kao i lica koja su prisustvovala sjednicama savjeta. Podsjećamo na navode objave odbjeglog Duška Kneževića, aktera afere Atlas, reagovala je najjača partija. Kažu da Knežević, inače nedostupan crnogorskom pravosuđu, jeftinim pošalicama i montažama pokušava da pobjegne od pravde, a kukavički za svoju propast optužuje druge, ne želeći da prizna da je svojim mahinacijama, prevarama i podvalama u poslovanju uništio sve što je radio. Knežević je osumnjičen da je bio na čelu kriminalne organizacije koja je djelovala od 2008. do 2017. a čiji članovi su, prema sumnjama istražitelja, bile još 4 osobe, njegovi saradnici. To se navodi u naredbi za sprovođenje istrage koju je pokrenulo specijalno državno tužilaštvo. Centralna banka je uvela privremenu upravu u IBM-u i Atlas banci u decembru prošle godine. Međutim, 4. januara u IBM-u je uveden stečaj, dok je u petak 18. januara raspisan oglas o zatvorenoj dokapitalizaciji Atlas banke od 22 miliona eura. Fond za zaštitu depozita će do 29. januara početi isplatu depozita građanima koji su bili klijenti IBM banke u stečaju do 50.000 eura. I tako će država odgovorno postupiti prema građanima, kako je ranije saopšteno iz Fonda za zaštitu depozita i Centralne banke. Crna Gora i Albanija imaju sve razloge i temelje da grade zajedničke puteve, a dalja integracija Albanaca u Crnoj Gori doprinijeće unapređenju odnosa dviju zemalja. Poručeno je nakon sastanka predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića sa albanskim predsjednikom Iljir Metom, koji boravi u dvodnevnoj zvaničnoj posjeti Crnoj Gori. Pratila Ivana Popović. Crnogorska manjina u Albaniji i albanska u Crnoj Gori najpouzdaniji su most među državne saradnje dvije zemlje, ocijenio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. On je uz najviše državne počasti u Podgorici primio albanskog kolegu Iljira Metu, koji boravi u dvodnevnoj zvaničnoj posjeti. U bilateralnoj ravni govorili smo o najaktuelnijim pitanjima, ponovili da smo vrlo ponosni na ono što su obje države uradile na planu unapređenja prava manjinskih naroda na prostoru naših dveju država i podsjetili se da su to pitanja koja se nikada ne završavaju, da su to pitanja koja uvijek traže novi paket pažnje državne politike. Ocjenjujući da su odnosi Crne Gore i Albanije za primjer, Meta je istakao da posjet u Crnoj Gori vidi kao izuzetno značajnu za dalje unapređenje odnosa. Veoma sam srećan što sam došao u Crnu Goru, jer ona već dvije decenije predstavlja snažan faktor stabilnosti našeg regiona i istovremeno daje primjer evroatlantskih integracija. Ova posjeta biće podstrek našim daljim projektima. Trebalo bi unapređivati prava Albanaca i više ih uključivati na lokalnom i državnom nivou. U Albaniji ćemo nastaviti da se angažujemo još više i afirmišemo prava Crnogoraca. S albanskim predsjednikom sastao se i predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović. Zajednički je ocjenjeno da su Crna Gora i Albanija dvije susjedne i prijateljske države koje nemaju otvorenih pitanja i treba kontinuirano da rade na obogaćivanju i snaženju saradnje u svim oblastima, a posebno na ekonomskom planu. Albanskog predsjednika Iljira Metu primio je i predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković. 2018. bila je godina zahtjevnog i uspješnog rada vlade i kontinuiranog napretka naše države, posebno na ekonomskom planu, ali i u evropskim integracijama, kazao je premijer Duško Marković na sastanku ambasadora država članica EU i šefa delegacije EU u Podgorici. Najavio je da će prioriteti u ovoj godini biti nastavak realizacije obaveza iz evropske agende. Crnogorska vlada radi posvećeno i ostvaruje dobre i mjerljive rezultate, kako na unutrašnjem, tako i spoljno-političkom planu, a na tome će se nastaviti, kazao je prvi čovjek izvršne vlasti Duško Marković ambasadorima država članica Europske unije. Naš cilj je dalje još intenzivniji rast ekonomije i otvaranje novih radnih mjesta, realizacijom kapitalnih investicija u strana ulaganja, daljim razvojem malih i srednjih preduzeća i unapređenja poslovnog ambijenta.
Vladina ekonomska politika donosi odlične rezultate, istakao je Marković. Rast ekonomije u 2018. godini je impresivan i po kvartalima iznosio 4,5 u prvom, 4,9 u drugom, a u trećem kvartalu 5%. Porastao je i bruto dohodak po glavi stanovnika. Nezaposlenih na evidenciji je u prošloj godini bilo za gotovo 10.000 manje nego u 2017. godini. I stopa nezaposlenosti je sa 22,1%, koliko je iznosila na kraju 2017. godine, smanjena za skoro preko 4%. I predstavnici zvaničnog Brisela pohvalili su pozitivne trendove u ekonomskoj sferi. Primjetan je rast ekonomije i siguran sam da možemo izvijestiti Evropsku komisiju o tome u našem godišnjem izvještaju koji će biti objavljen ovog proljeća. Nadam se i pozitivnim dešavanjima u političkoj oblasti, prije svega da će svi politički akteri učestvovati u radu odbora za reformu izbornog i drugog zakonodavstva. Premijer je prekid bojkota parlamenta i početak dijaloga u okviru radne grupe o izbornom zakonodavstvu izdvojio kao važne činjenice u političkoj sferi. Ponovit ću još jednom, dijalog se može voditi samo u institucijama gdje se jedino zastupaju interesi građana i jača demokratija. Marković je ambasadoru Rumunije u Podgorici Ferdinandu Nadziju, koji je bio domaćin sastanka, kazao da će ta zemlja tokom predsjedavanja Savjetom EU imati izazove kao što su budžet EU, pitanje Brexita i migracija. Iz tih razloga vlada dodatno cijeni što je među prioritetima Rumunije tokom predsjedavanja i pitanje proširenja Europske unije. Ostale teme. Vijeće Bjelopoljskog višeg suda osudilo je Edinu Kastrati na 12 godina zatvora zbog teškog ubistva četveromjesečnog sina. Ona je priznala da je svog sina 29. juna prošle godine bacila u Plavsku rijeku. Beba je preminula uslijed utopljenja. Kastrati je na suđenju izrazila kajanje, a kako je pojasnila, sa ocem djeteta je imala loše odnose, te da se na taj korak odlučila jer je navodno nevjenčani suprug zlostavljao i tukao. Policijski službenici lišili su slobode DK punoljetnog državljanina Crne Gore zbog sumnje da je na štetu punoljetne djevojke počinio krivična djela otmica i silovanje, usticaju sa krivičnim djelom nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Sumnja se da je DK djevojku koju poznaje uz prijetnju pištoljem prisilio da uđe u njegovo vozilo, te da je nakon izvjesnog vremena kada su se zaustavili na jednoj lokaciji nad njom izvršio silovanje, nakon čega ju je prevezao do druge lokacije i pustio. Osumnjičeni DK je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom državnom tužiocu. U švajcarskom gradu Davosu počinje svjetski ekonomski forum na kojem će svjetski lideri pokušati naći odgovore na aktualne probleme. Kako je najavljeno, fokus ovogodišnjeg sastanka bit će baziran na dugoročne probleme poput klimatskih promjena u svijetu. U nastavku, vijesti koje su obilježile dan na međunarodnoj sceni. 4 sirijska vojnika su poginula, 6 ranjena u izraelskom napadu, potvrdila izraelska vojska rekavši da su ciljane iranske mete u Siriji. Pogođena su skladišta oružja, obaveštena lokacija i vojni kamp za obuku, dok su sirijski državni mediji saopštili da je protivvazdušna odbrana oborila neprijateljske mete. Premijer Izraela Benjamin Netanjahu je upozorio da Izrael neće dozvoliti da takvi akti agresije ostanu bez odgovora. Kogod pokuša da nas povrijedi, mi ćemo njih povrijediti. Kogod prijeti da nas uništi, snosit će punu odgovornost. Demokratska senatorka Kongresa SAD-a Kamala Harris najavila je da ulazi u trku za predsjednika. Harrisova je za televiziju ABC rekla da će se pridružiti povećoj listi kandidata za predsjedničku nominaciju Demokratske partije. Kandidujem se za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Veoma sam uzbuđena zbog toga. U slučaju da pobjedi, Harrisova bi bila drugi afroamerički predsjednik i prva žena na čelu Bile kuće. Ona se predstavlja kao borac za pravdu, pristojnost i ravnopravnost, a postala je poznata po strogom ispitivanju kandidata predsjednika Donalda Trumpa za funkciju u vladi, navodi Associated Press. Zbog naleta snježne oluje i posljedica ekstremno niskih temperatura vazduha koji su zahvatili savezne države u centralnim i sjeveroistočnim dijelovima SAD-a, otežano je odvijanje avio i drumskog saobraćaja, a preminula je jedna osoba. Na aerodromima širom zemlje otkazano je blizu 5000 letova kao i pojedine željezničke linije. Nacionalni zavod za meteorologiju izdao je upozorenja zbog hladnog vremena i snježne oluje za područja u 15 saveznih država.
Ponovo domaće teme. Na pismo ministra kulture Aleksandra Bogdanovića, koji je zatražio da AM reaguje zbog negativne kampanje televizija Pink i Happy protiv Crne Gore, Savjet Agencije za elektronske medije odlučio je da, kako se navodi saopštenju, u skladu sa svojim ovlašćenjima zatraži od regulatornog tijela da elektronske medije u Srbiji da pokrene proceduru za utvrđivanje odgovornosti Happy televizije iz Srbije zbog posticanja, omogućavanja, posticanja ili širenja mržnje ili diskriminacije, te preduzme adekvatne mjere. Prvi put u Crnoj Gori, u podguričkim ulicama Novaka Miloševa i Miljana Vukova, pušten je u rad online sistem izvještavanja o slobodnim parking mjestima u realnom vremenu. Iako je ovo pilot projekat, proširenje usluge već se planira i na šire gradsko jezgro. I dok se građani navikavaju na tehnološke pogodnosti, u upravi parking servisa Podgorice za ovu godinu najavljuju još noviteta koji će olakšati parkiranje i smanjiti gužve u gradu. Od presudnog značaja je informacija koje je mjesto slobodno, a koje je zauzeto, pa je parking servis u saradnji sa Telekomom i uz pomoć glavnog grada postavio prvi smart parking sistem u Podgorici. Radi se o vrlo jednostavnom rješenju uz pomoć kojeg, znači putem parking senzora i modula za prikupljanje informacija, je implementiran sistem u dvije ulice u centralnoj gradskoj zoni. Znači, radi se o ulici Novaka Miloševa i Miljana Vukova. I sistem uz pomoć infolet tabli koje se nalaze na početku ove dvije ulice građane obavještava o slobodnim parking mjestima. Podgoričani koje smo anketirali još nisu upoznati s tehnološkim novitetima smart parkinga. Uglavnom su nezadovoljni brojem parking mjesta u centru grada. Ima li dovoljno parking mjesta u Podgorici? Nema. Šta treba raditi po tom pitanju? A jedino se naprave ovi parking garaž. Šta je po tebi velika gužva, nepropisno parkiranje, o čemu se radi? Pa nepropisno parkiranje i kazne nisu dovoljno velike da opametimo naš narod. U IT sektoru već su razvili i prvu zvaničnu mobilnu aplikaciju koja se trenutno testira, ali će već u februaru biti puštena u rad. Nudit će niz povoljnosti, pa ćete, kada plaćate preko SMS-a, imati informaciju u kojoj se zoni nalazite. Sistem će ih obavještavati u kojoj se oni zoni nalaze, da ne bi došlo do, da kažem, greške. Građani koji imaju instaliranu aplikaciju na mobilnom telefonu biti obavješteni ukoliko pauk služba odnese njihovo vozilo. Znači, i samim tim dobiti informacije gdje mogu podignuti njihovo vozilo. Tokom godine počeće i jedan od najvećih projekata, a to je centralizacija svih zatvorenih parkinga, što će omogućiti dalju nedogradnju aplikacije, zbog čega će vozačima biti još lakše da dođu do slobodnog parking mjesta. Na redu je sport, sa nama u studiju je kolega Uroš Radulović. Uroše, čime počinjemo sportske vijesti? A na prvo ćemo o tenisu. Novak Đoković 10. put u karijeri plasirao se u četvrtfinale Australian Opena, dok je Miloš Raonić napravio podvig i za 2 sata eliminisao Aleksandra Zvereva. Prvi reket svijeta morao je dobro da se preznoji i duboko iza ponoći po lokalnom vremenu izbori kartu za četvrtfinale. Novak Đoković je nakon nešto više od 3 sata igre srušio otpor upornog Danila Medvedeva rezultatom 3-1 po setovima 6-4, 6-7, 6-2 i 6-3. U otvorenoj paljbi sa osnovne linije presudilo je iskustvo, a i bolja fizička pripremljenost šestostrukog osvajača Australijan Opena. Imao je Đoković šansu da i ranije završi meč kod prednosti 4-1 u drugom setu, ali 22-godišnji Moskovljanin nije poklekao, pružio je maksimum i na kraju vjerovatno nema za čime da žali. Novakov naredni rival je Kei Nishikori, koji je odigrao najuzbudljiviji meč u dosadašnjem toku prvog Grand Slema sezone. Japanac je u maratonskom meču od 5 setova slomio otpor i nerve Pabla Karenja Buste. Španac je osvojio prve 2 dionice meča sa 7-6, 6-4, ali je uslijedio spektakularni preokret Nishikorija sa 3 vezana dobijena seta 7-6, 6-4, 7-6. Miloš Raonić razbio Aleksandra Zvereva 6-1, 6-1, 7-6, pa je mladom Njemcu ostalo na kraju samo da izbije sa razbija rekete. Rođeni Podgoričanin igra fenomenalno u Australiji, a naredni rival mu je Luka Puj, koji je iznenadio Borun Ćorića. Kod dama Serena Williams je vratila šampionsku formu, što je potvrdila pobjedom nad prvom igračicom svijeta Simonom Halep 6-1, 4-6, 6-4. Amerikanka u četvrtfinalu igra protiv Karoline Pliškove. Nova smjena trenera u Euroligi, superzvijezde zimskih sportova Lindsay Vonn najavila kraj karijere, a poznati su i učesnici Superbola. Pogledajmo ostale sportske informacije.
Grčki stručnjak Jorgos Barcokas dobio otkaz nakon godinu i po dana provedenih u Podmoskovlju i od danas više nije trener Himkija. Ruski tim drži drugu poziciju VTB ligi sa skorom 11-2, dok u euroligaškom takmičenju igra promjenljivo sa 7 pobjeda i 12 poraza. Novi trener Himkije Rimas Kurtinaitis, koji je bio na kormilu ovog kluba od 2011. do 2016. godine. Lindsay Vonn je juče u Cortini d'Ampezzo odvozila možda i posljednju trku u karijeri. Jedna od najboljih i najpopularnijih skijašica ima problema sa koljenima, pa je samim tim najavila da je penzionisanje vjerovatno i najbliža opcija. Vonn je zabilježila 82 pobjede u svjetskom kupu, samo 4 manje od legendarnog Ingemara Stenmarka. Treći put uzastopno New England borit će se za trofej Vinsa Lombardija. Najveća NFL dinastija današnjice, predvođena neuništivim kotrbekom Tomom Bradyjem i sjajnim strategom Billom Belichickom, savladala je Kansas City Chiefse 37-31. Protivnik će im biti Los Angeles Ramsi, koji su pobjedili New Orleans Saints 26-23. 53. izdanje Superbola je na programu 3. februara u Atlanti. Toliko o sportu za večeras. Na Balkanu će 22. januara biti umjereno do potpuno oblačno vrijeme sa kišom i susnježicom u većini predjela. Najhladnije će biti u Sarajevu 0 stepeni. U Crnoj Gori će utorak biti pretežno oblačno vrijeme sa kišom. Na jugu pljuskovi i grmljavina, a u planinskim predjelima susnježice i snijeg. Jutarnja temperatura vazduha od minus 2 do 8, maksimalna dnevna do 11 stepeni. U Podgorici za utorak meteorolozi najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom. Mogući su i pljuskovi praćeni grmljavinom. Jutarnja temperatura vazduha oko 4, maksimalna dnevna do 8 stepeni. U Crnoj Gori je jutros do 7 sati najviše snijega izmjereno na Žabljaku, 65 cm, u Kolašinu 38, u Rožajama 36, na Cetinju 26, u Šavniku je izmjereno 23 cm snijega, u Plavu 22, u Pljevljima 18, u Bijelom Polju 13, a u Andrijevici i Beranama 12, u Plužinama je palo 5, a u Nikšiću 4 cm snijega. Na skijalištu Javorovača utabanog snijega ima oko 80 cm, dok na skijalištu Kolašin 1450 ima oko 70 cm snijega. Vijesti dana još jednom. Optužbe i podmetanja kontroverznog biznismena Duška Kneževića, koji je nedostupan crnogorskim pravosudnim organima, mogu se gledati isključivo kao neodgovorni javni angažman jedne osobe, poručio predsjednik Milo Đukanović. Predsjednik je poručio da mu Knežević nije prijatelj, te da kuća o kojoj Knežević priča nije u njegovom vlasništvu. Je ovo praktično idealan poligon za ono što uporno potencirate kao svoju osnovnu djelatnost, a to je istraživačko novinarstvo, kojega silno podržavam, ali ne vidim da se istraživačko novinarstvo svodi na to da svaku bedastoću koju neko saopšti bez jednog argumenta primite, objavite u svojim medijima i da se vaše istraživanje sastoji u tome da onda pitate onoga koji je optužen šta ima od toga. Bivši viceguverner Centralne banke Velibor Milošević u specijalnom državnom tužilaštvu dao izjavu povodom tvrdnji odbjeglog biznismena Duška Kneževića da ga je navodno reketirao kako bi podmitio kontrolore Centralne banke. Crna Gora i Albanija imaju sve razloge i temelje da grade zajedničke puteve, a dalja integracija Albanaca u Crnoj Gori doprinijeće unapređenju odnosa dviju zemalja, poručeno nakon sastanka predsjednika Đukanovića sa albanskim predsjednikom Metom. Veoma sam srećan što sam došao u Crnu Goru, jer ona već dvije decenije predstavlja snažan faktor stabilnosti našeg regiona. Prvi put u Crnoj Gori u podguričkim ulicama Novaka Miloševa i Miljana Vukova pušten u rad online sistem izvještavanja o slobodnim parking mjestima u realnom vremenu. Pitali smo i građane ima li dovoljno parking mjesta u gradu. Nema. Ljudi parkiraju svuđe i gdje ne treba. Sjutra pretežno oblačno s kišom, na sjeveru susnježica i snijeg, do 11 stepeni.
Gledali ste Centralni dnevnik. U nastavku možete pogledati turske serije Anđeli za mog sina i Hrvatsku na granici. Zahvaljujem na pažnji i želim ugodno večer.